Volim Istru. Pozivamo vas na humanitarni koncert za Caritas Porečke i Pulske biskupije Volim Istru. Nastupiti će tenor Zoran Tomajić, pijanist Nikola Kos, istarski pjesnici Slavko Krajcar, Daniel Načinović i Tomislav Milohanić, grupa Magnolija i Serđo Valić. Kulturno-umjetnička i folklorna društva Klape, Limene glazbe i Zborovi Istre uz posebne goste Terezu Kesoviju i tamburaški sastav Gazde. Poreč, 3. prosinca, sportska dvorana Žatika s početkom u 17 sati. Ulaznice po cijeni od 40 kuna možete kupiti po svim župama Istre i na dan koncerta na blagajni dvorane.